Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu uhapsili su M.M. 1973. godište iz okoline Požarevca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u domaćinstvu osumnjičenog u zidu štale pronašla tri paketića sa oko 5,6 grama sasušene biljne materije za koju se sumnja da je marihuana, dok su u bašti nađene stabljike indijske konoplje težine oko 3 kg u sirovom stanju. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Požarevcu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu.